Ste malo prispomenuli, početnuli HDZ-u da ne prihvaćate ponekad inicijative iz oporbe jer dolaze iz drugog kraja oporbe. Dakle, vi znate da smo jako mnogo zajedničkih inicijativa podržali, dakle, kad su one dolazile i od strane desnih stranaka, ako se radi o pitanjima koje su od zajedničkog interesa, ono što ne prihvaćamo je kada se radi o inicijativama ili obrazloženjima tih inicijativa koje su fundamentalno suprotne vrijednostima naše političke stranke. Tada ih naravno ne prihvaćamo. Ali kada jesu u skladu sa zajedničkim nekakvim okvirom i vrijednostima, tada ih prihvaćamo i nastupamo zajedno i mislim da upravo u ovom mandatu bio jako velik broj zajedničkih inicijativa čitave opozicije, posebno u pogledu borbe protiv korupcije, pitanje izbornog zakona primjerice, ali isto tako u području energetike, poskupljenja cijena hrane itd. Znači niz inicijativa koji je bio za dobrobit građana, radili smo zajedno.